Jesen bi trebala biti vrijeme kada se ubiru plodovi napornog rada. Tako smo s pravom očekivali da će ova jesen, nakon međunarodne i evropske inicijative, nakon reformske agende i molbe za evropsko članstvo, biti vrijeme stabilnog i čvrstog napretka Bosne i Hercegovine prema evropskim integracijama. A kako su sada stvari stoje, bit ćemo sretni da ovu godinu ne završimo u rovovima. Prvi čovjek izvršne vlasti Bosne i Hercegovine, gospodin Denis Zvijezdić, danas sa Evropljanima pokušava ih uvjeriti da Bosna i Hercegovina jeste i ostaje kredibilan partner. Da li je tome uspio, saznaćemo za koji trenutak, a prije toga poslušajmo šta kažu sami Evropljani. Everybody in the country has... Svi u zemlji moraju da preuzmu odgovornost. Bosna i Hercegovina je imala veoma tešku prošlost, ali tu je pozitivna, optimistična perspektiva koja će biti zagarantovana samo ako svi rade zajedno. Moramo se fokusirati na razvoj zemlje i još jednom, svi moraju u tome sudjelovati. Sve drugo bi bilo kontraproduktivno. Gospodine Zvijezdiću, zaista, gdje smo danas i ko smo danas u evropskim očima? Ja mislim da je odnos prema Bosni i Hercegovini u posljednjih 18 mjeseci značajno promijenjen i da je tretman Bosne i Hercegovine unutar svih institucija Evropske unije značajno unaprijeđen, tako da Bosna više nije na dnevnom redu kada se govori o problemima u Evropskoj uniji, o Bosni i Hercegovini se govori kao o budućem kandidatu i kao zemlji koja ima kapacitet i kredibilnost da realizira svoje obaveze unutar one dinamike koja je predviđena na bazi Evropske agende Bosne i Hercegovine. A onda kada čovjek otvori ujutru novine, vidi jednu sasvim drugu poražavajuću dramatičnu situaciju. Pa ne bi do kraja mogao nazvati tu situaciju dramatičnom, zato što su još uvijek snažne, dominantno snažne one snage koje i dalje rade na realizaciji ključnih prioriteta Bosne i Hercegovine, a to je evropski put Bosne i Hercegovine, ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine, konzistentan rad na jačanju vladavine prava i naravno nešto što predstavlja baznu i ključnu podlogu za razvoj Bosne i Hercegovine i čitavog regiona, to je unapređenje regionalne saradnje. Ja sam upravo i došao u Brisel da zajedno sa dokazanim prijateljima evropskog puta Bosne i Hercegovine, gospođom Mogherini, gospodinom komesarom Hanom, napravimo retrospektivu onoga što je urađeno u posljednjih 16-17 mjeseci, da još jednom jasno prije sastanka Vijeća za opće poslove Evropske unije koji će biti 20. septembra, konstatujemo da je Bosna i Hercegovina realizirala sve obaveze koje su bile predviđene Bosanskom evropskom agendom, odnosno tri ključna uvjeta. Od reformske agende, protokola na SSP i konačno do mehanizma koordinacije. I šta kažu Evropljani? Šta kaže gospođa Mogherini i komesar Hahn? Pa oni to nazivaju dobrim vijestima iz Bosne i Hercegovine. Oni to nazivaju sposobnostima bosansko-hercegovačkoj vlasti da održe ipak fokus na evropskim pitanjima i konačno nazivaju jednim dobrim primjerom da u vremenu kada je Evropa suočena sa brojnim problemima unutar Evropske unije i onim što se dešava van Evropske unije, da ipak postoje zemlje kao što je Bosna i Hercegovina ili druge zemlje Zapadnog Balkana koji kao svoj ključni vanjsko-politički cilj imaju pristupanje Evropskoj uniji. Dakle, mi realiziramo naše obaveze u skladu sa predviđenom dinamikom i ja očekujem, naravno svi se nadamo, mogu kazati čak i da sam sasvim siguran da će Bosna i Hercegovina 20. septembra dobiti zeleno svjetlo, a Evropska komisija zaključak da počne pripremati upitnik za Bosnu i Hercegovinu. Kako je njihovo viđenje referenduma i kako izaći iz tog sada začaranog i zatvorenog kruga? Referendum i njih, naravno, kao i sve nas i u Bosni i Hercegovini i regionu jako zabrinjava. Riječ je o jednoj političkoj avanturi, jednom protuustavnom procesu koji na neki način derogira odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. U jednoj aktivnosti koja je zaista nedovoljno promišljena, koja je bazno očito bila uzrokovana predizbornom atmosferom, iako bi mogla imati mnogo teže i dalekosežnije posljedice. Ono što je važno konstatirati jeste da niko u Evropskoj uniji tako nešto ne podržava. To smo vidjeli i iz izjava, među ostalim i gospodina Hana juče, koji je rekao da se moraju poštivati odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. To ste ne podržava, ali to znači neće ni spriječiti.
To ćemo naravno vidjeti u daljem razvoju situacije, ali ne podržava niko ni u Europi, ne podržava niko ni u regionu, što je jednako važno, možda čak i važnije. Vidjeli smo stavove Srbije koji u ovome trenutku predstavljaju jedno zrelo promišljanje i predstavljaju pravu poruku u kom pravcu bi se referendum dalje trebao voditi. Ja sam optimista da se neće ući i da se neće do kraja ići sa tom avanturom kojom u stvari na neki način ugrožavamo sve ovo što smo do sada uradili na evropskom putu i na ozbiljnom ekonomskom razvoju, jer naši ekonomski parametri govori da smo po tome skoro prvi u regionu. Dakle, pozitivnim snagama treba omogućiti da nastavimo raditi na planu novih investicija, novih radnih mjesta, boljeg života za sve građane Bosne i Hercegovine. Ja moram biti profesionalni pesimista, pa vas pitati da li recimo zaista vjerujete da ovi ovdje vjeruju zemlji kojoj je korupcija gotovo najjača ekonomska grana, u kojoj je optuženi, a ne osuđeni, smiješe se sa ovih predizbornih plakata ili sa ljetovališta u našem susjedstvu, u kojoj mladi ljudi koji su školovani odlaze jer nemaju perspektiva, u kojoj jedni najavljuju secesiju, drugi sanjaju neke para države, a treći se pitaju šta radi visoki predstavnik koji je ostalo i plaćen da što manje radi. A s druge strane, imamo i situaciju država koja će, kako danas stvari stoje, vjerovatno ostati bez jednog od rijetkih državnih atributa državne televizije. A na mirni će ostati ovi zaštićeni političari ili već određena grupa, zna se kojih ljudi u Bosni i Hercegovini, čije ekspresno bogaćenje, na njemu možda je pozavidi čak i neki arapski šejk. Da li vjerujete da će oni umjesto nas, za nas, napraviti uređeno društvo od Bosne i Hercegovine? Svi smo mi u Bosni i Hercegovini svjesni problema koje ste upravo sada istakli. Suočavamo se sa tim problemima, radimo na njihovom rješavanju, ali isto tako važno kazati da ti problemi nisu imanentni samo u Bosni i Hercegovini. Oni su prisutni u čitavom regionu, ali su bili prisutni u procesima tranzicije i onih zemalja koje su u međuvremenu postale članice Europske unije. Zato mi želimo da idemo ka Europskoj uniji, zato želimo da preuzmemo pravnu stečevinu Europske unije, jer ona znači sistem, znači red, znači disciplinu, znači povećan nivo odgovornosti. Dominantne su snage koje u ovome trenutku žele da se u Bosni i Hercegovini ojača legislativni okvir, da se u Bosni i Hercegovini ojačaju zakoni i da u Bosni i Hercegovini donesemo red i sistem. I zato sam sasvim siguran da će te snage uspjeti. Neće uspjeti retrogradne snage iz prostog razloga što je Bosna i Hercegovina prošla jedan težak period. Posle toga perioda jasno su određeni prioriteti. Dakle, na vrhu tih prioriteta stoji država Bosna i Hercegovina i sloboda svakog pojedinca i svakog naroda, konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. Da smo nešto naučili iz toga? Ja sam sasvim siguran da smo iz toga naučili i od toga ne postoji ništa važnije. Sve ono što bude suprotstavljeno tome nema veliku šansu da uspije ili, kao što kažete, može dovesti do ozbiljne destabilizacije prilika u čitavom regionu i u Bosni i Hercegovini, a to ne želimo. Krenuli smo evropskim putem, pokrenuti ekonomski razvoj. Niko u Bosni i Hercegovini stvarno ne želi da se ti pozitivni procesi zaustave, a da se one suspenduju na uštrb nekih imaginarnih, referendumskih, neostvarivih ideja. Riječ je zaista o političkoj avanturi, pa možemo čak reći i potpunom partikularnom političkom interesu za održanjem na vlasti ovome predizbornom periodu. Avantura koja sigurno neće uspjeti. Jutro sam pitao komesara Hana, on naravno nije direktno odgovorio, evo pitam i vas, koliko je realno u sve ovo što nam se dešava, kroz što prolazimo, da naredna godina bude kandidatska godina za Bosnu i Hercegovinu? Sasvim realno. To je naš cilj. On možda u ovome trenutku može izgledati preambiciozan, ali ako se vratimo godinu i pol ili dvije godine unazad, kraj 14. i početak 15. i ovi ciljevi koji smo u ovome trenutku stvarili su tada izgledali preambiciozni, izgledali su utopijski, zato što smo dugo godina svjedočili stagnaciji i na evropskom putu i ekonomskom razvoju. Dakle, to je potpuno realan cilj. Mi ćemo na upitnik odgovoriti vrlo brzo u predviđenoj dinamici. Ja sam sasvim siguran uz jedan kvalitetan rad, jedno dobro dinamiziranje tih procesa, uz dobro lobiranje prijatelja Bosne i Hercegovine, da ćemo kraj 2017. godine dočekati u statusu kandidata. Hvala lijepo.